Svakog dana oko 10 Ukrajinaca pokuša ilegalno da pređe granične prelaze i napusti zemlju uz pomoć lažnih dokumenata, potvrdili su iz Ukrajinske državne granične službe nakon što je Volodomir Zelenski potpisao kontroverzni zakon o pooštravanju pravila mobilizacije. Takvih slučajeva ima svakog dana, dodaje šef ove službe Andrej Demčenko, prenosi TAS. Prema njegovim rečima, Ukrajinci najčešće pokušavaju da napuste zemlju preko granice sa Moldavijom i Rumunijom. Kako bi se zaustavio odliv stanovništva, organi za očuvanje reda i pripadnici granične službe zajedno rade na pravovremenom razotkrivanju ovakvih planova. Zakon o mobilizaciji koji je potpisao Zelenski pooštrava proceduru mobilizacije i kazne za one koji je izbjegavaju, a precizira ko sve može biti pozvan u vojsku i na osnovu toga se očekuje da će biti regrutovano više stotina hiljada Ukrajinaca. Ukrajina je, podsjetimo, u februaru 2022. godine mobilizaciju objavila koja je i danas na snazi. U međuvremenu vlasti su donele određene izmjene u zakonu o mobilizaciji koji je posljednjih mjeseci bio u centru pažnje ukrajinske javnosti. Vlasti rade sve što mogu kako muškarci koji mogu biti pozvani na front ne bi napustili zemlju. Osim toga, dobro je poznato da se zbog deficita ljudstva na frontu neretko pribegava i nezakonitim merama. Pripadnici vojnih komesarijata hvatali su ljudi na ulici bez reda ili ikakvih kriterijuma, odvodivši ih tako sa, na primjer, pijace ili ulice direktno na front protiv njihove volje. Zapadni mediji procjenjuju da je do sada Ukrajinu ilegalno napustilo oko 650.000 muškaraca.